Vanja Ćalović-Marković i Stevo Muk izabrani su da kao predstavnici nevladinog sektora budu članovi Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije na visokom nivou, saopšteno je iz kabineta potpredsjednika vlade. U obrazloženju vladine odluke stoji da Ćalović-Markovićeva i Muk ispunjavaju sve uslove iz javnog poziva, te da su njihovo dosadašnje iskustvo, istraživanja, objavljeni radovi, realizacija projekata iz oblasti antikorupcije značajno doprinijeli unapređivanju stanja u toj oblasti.